Dobar dan, danas ćemo snimiti o tome, znači video o tome kako okrenuti natrag ekran kad vam se okrene. Ako nešto slučajno kliknete, ne znate što ste kliknuli, pa vam se ovako okrene ekran, da izgleda kod je na glavačke za 80 stupnjeva ili za 90 stupnjeva 180 ili 270. Onda ćemo znači objasniti šta trebate napraviti. Prvo kliknite s desnim klikom i idete na Graphic Options. Malo će biti nezgodno u ovom položaju. Znači Graphic Options, idete na kad kliknete desno, onda kliknete Rotate, Rotation, rotacija i onda kliknete na koliko stupnjeva. Znači ja ću sad staviti na 0 stupnjeva. Evo ga, znači desni klik. Graphic Options, Rotation, 0 stupnjeva i sad ću kliknuti na 0 stupnjeva i evo ga, vratio se natrag ekran, više nije naopako, to je to.